U devetom kolu prve ligi isto grupa Bezar u komentašu, omladinski rukometni klub Pirot je sinoć poražen u Vlasotincu od lidera prvenstva ekipe Rosulje rezultatom 49-21. Rukometašice Pirota odloženi meč 10. kola igraju sutra. O 19 sati dočekuju u hali Keje ekipu Rtnja iz Boljevca. Susret se igra bez prisustva publike uz direktan prenos na televiziji Pirot. Klub malog futbola Pirot je u hali Keji savladao ekipu Rosulje iz Vlasotinca sa 4-2. Golove za naš tim postigli su Ristić, Milošević, Nikolić i Ivković. Na prvenstvu centralne Srbije u Nišu članica judo kluba IPO 010 iz Pirota Nađa Antić osvojila je srebrnu medalju u konkurenciji juniorki i plasirala se za prvenstvo države koje će biti održano u Beogradu. U Leskovcu je u subotu održano prvenstvo jugoistočne Srbije u boksu. Kadet Ognjen Antić i junior Mateja Manić iz bokserskog kluba Pirgos osvojili su zlatne, a senior Saša Nikolić i omladinac Dušan Sokolović bronzane medalje. Iz bokserskog kluba Pirot zlato je osvojio Kristijan Alić, a srebro Zlatan Kocić. Zlatnu medalju osvojio je još jedan Piroćanac, Vuk Manić iz bokserskog kluba Vitez iz Niša. Stonoteniski klub Radnički iz Pirota uspio da zabeleži četvrtu zastupnu pobedu i to rezultatom 4-3 na gostovanju u Sokobanji protiv ekipe Ozrena. Za našu ekipu nastupili su Stefan Janačković, Admir Danijali i Igor Živković. U narednom kolu Stonoteniski klub Radnički u komšijskom derbiju dočekuje Lužnicu iz Babušnice.